tome kako žive i kako koriste slobodno vreme građani tog mesta u priči kolege Branislava Jovičića. Blizina državne granice, koridor 10, Stara planina. Velike su prednosti opštine Dimitrovgrad, istočne kapije Srbije. Međutim, do danas ovi potencijali nisu iskorišćeni na pravi način. Migracija stanovništva, ogromna nezaposlenost i propale državne fabrike realna su slika Dimitrovgrada. Perspektive za mlade, kažu meštani, ovde gotovo da i nema. Grad malo izumire, migracija je velika, ali šta da se radi, mora da se ide dalje. Ima talenta, a perspektive nema. Teško je veoma, ali u svakom slučaju, ko se potrudi možete. U Dimitrovgradu danas postoji samo jedna tekstilna firma sa 200 zaposlenih. Ostali rade u preduzećima koja su na lokalnom ili republičkom budžetu. Robno-transportno-logistički centar koji je pred skoro 5 godina pompezno otvoren u blizini graničnog prelaza Gradina i danas je samo ledina. Zbog toga je pred novom lokalnom vlasti težak zadatak. Ono što ćemo mi zasigurno raditi u narednoj godini i narednim godinama, to je završetak tih radnih zona koje imamo, Gradinu i Beleš. Već smo ušli u proces sertifikacije kao opštine sa povoljnim poslovnim okruženjem. Čekamo završetak koridora i naravno uz pomoć Republike, ako možemo, znači, da dobijemo određene pomoći za nerazvijene krajeve. Ja sam optimista da ćemo doći do investitora. U Dimitrovgradu veruju da će velelepna sportska dvorana koja je građena punih 16 godina i u koju je uloženo preko 6 miliona evra otvoriti nove razvojne perspektive. Mnogo će značiti, rekli smo, i omladini i sportistima i nadamo se da će biti određen zamajac za određene privredne aktivnosti jer smo u samom startu to potencirali kao preduslov za razvoj sportskog turizma imajući u vidu koridor 10, blizinu Sofije, nadmorsku visinu grada. A dok se to ne dogodi, većina meštana Dimitrovgrada i dalje će se snalaziti, često prelazeći granicu sa Bugarskom, odnosno Evropskom unijom.